Dobar dan i dobrodošli u emisiju Sportski pregled radio televizije Doboj. Naš grad je od 2. do 13. januara bio u centru pažnje kada je mali fudbal u pitanju. Pod pokroviteljstvom gradonačelnika Obrena Petrovića, a u organizaciji Gradskog fudbalskog saveza Doboj, održan je 24. božićno-novogodišnji turnir u malom fudbalu Doboj 2018, u kome govorimo u nastavku emisije. Spuštena je zavjesa na 24. božićno-novogodišnji turnir u malom fudbalu Doboj 2018, koji se pod pokroviteljstvom gradonačelnika Obrena Petrovića održao u organizaciji Gradskog fudbalskog saveza Doboj. Nastupilo je 90 ekipa iz Slovenije, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine, a finalni dan turnira bio je subota 13. januar, kada je odigrano čak 9 finala. Fudbalski radnici iz Doboja svojim sugrađanima su podarili još jednu veliku sportsku priredbu. Prva polovina januara protekla je u znaku malog fudbala, a dvorana srednjoškolskog centra odisala je mladošću. Već tradicionalno 24. božićno-novogodišnji turnir u malom fudbalu Doboj 2018 počeo je takmičenjem najmlađih fudbalera, rođenih 2009. godine i mlađih. Prva 4 dana na terenu su bili pjetlići, predpioniri, pioniri, kadeti i juniori, a nastupilo je preko 60 ekipa. Oni su bili razvrstani po grupama i igrali su bod sistemom da bi najbolji stekli pravo nastupa u finalu 13. januara. 5. je obavljeno ždjebanje ženskih ekipa, veterana i seniora, koji su na teren dvorane srednjoškolskog centra izašli 8. januara, kada je turnir zvanično otvoren. Danas dobijamo priliku da ugostimo 1000 takmičara, 90 ekipa iz Slovenije, Srbije, Hrvatske i naravno Bosne i Hercegovine na ovom 24. božićno-novogodišnjem turniru koji se odigrava ovdje u Doboju. Vidjeli ste ovdje mnogo mladih, najmlađih, rođenih 2009. koji se odvajaju od komputera i dolaze na sportske turnire. Da, lijepo je vidjeti djecu prije svega, ta mlada godišta o kojim govorimo, koji ne sjede kući za računarima, nego su izašli ovdje na teren da daju svoje srce i da igraju sport. Grad Doboj na čelu sa gradonačelnikom uvijek u skladu sa mogućnostima podržava sve sportske manifestacije, a naravno ovaj već tradicionalni turnir. Da bi bez svesrdne pomoći lokalne zajednice turnir bilo nemoguće organizovati, potvrdio je i predsjednik organizacionog odbora, inače i član izvršnog odbora Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine i predsjednik Gradskog fudbalskog saveza Doboj, koji je unazad nekoliko godina u ulozi organizatora ove velike sportske priredbe. Znači, pjetlići koji su krenuli sa 8 godina, do oni najstariji, preko 35, naravno, opšte poznato je da na našem turniru učestvuju ženske ekipe i mogu reći da ove godine su došli, evo, Crvena zvijezda iz Beograda i prvak Bosne i Hercegovine SFK iz Sarajeva. Ovim turnirom želimo ne samo afirmisati mali fudbal, nego i našu lokalnu zajednicu i, ja bih rekao, univerzalne vrijednosti sporta, a to je da se mladi ljudi kroz igru i takmičenje druže i stvaraju nova prijateljstva. Mislim da smo uspjeli u tome. Naravno, nikad ne treba stati, uvijek treba nastojati uraditi bolje i više. Ja očekujem da će, evo, bez obzira ko bude na godinu organizator turnira, turnir izgledati još bolje. Takmičenje veterana i seniora raspoređenih u grupe proteklo je bez većih iznenađenja, a favoriti su uglavnom opravdali očekivanja i izborili plasman u četvrtfinale. Branilac naslova pobjednika Boškar servis Zilkić Šije zauzeo je 2. mjesto u grupi A, a ispred njega je bio, kasnije će se ispostaviti pobjednik turnira, sjajni gradski odbor SDS Doboj, za koga su nastupili igrači iz Banja Luke. Sigurni u ostalim grupama bili su i fudbalski klub Vučijak iz Majevca, futsal tim Doborovci, Dvorac Bejić iz Usore, mjesni odbor SDS Osječani, Jugo tim iz Slovenije i fudbalski klub Mineral iz Banje Vrućice. Turnir veterana protekao je u znaku ekipa iz Doboja, mada su veoma blizu plasmana u finale bili veterani Usore i sjajna ekipa Fair Play iz Novog Šehera. Od ženskih ekipa nije bilo nikakvih iznenađenja, a u finalu su se očekivano našli SPK 2000 Sarajevo i Beogradska Crvena zvezda. Beograđanke su inače bile gošće opštine Petrovo, gdje je načelnik Rozdan Petković upriličio prijem za crvenu belu ekspediciju, a obišle su i manastir Svetoga Nikole, zadužbinu Nemanjića iz 13. vijeka.
U sjajnom finalu Crvena zvezda je na poluvremenu vodila sa 1-0, ali su Sarajke u drugom poluvremenu preokrenule rezultat i slavile pobjedu od 3-1, čime su pokazale da su ubjedljivo najbolje na Balkanskom poluostrvu. Mnogo znači ženskom fudbalu ovakvi turniri, pogotovo ovo jedan specifičan turnir zato što je u sklopu muškog turnira koji, da znamo, kad imate muški turnir, tu je publika, tu je mnogo više ljudi i mnogo veći značaj, i tada je ženski fudbal primjetan i tada mi mnogo dobijamo na popularizaciji. Mislim da je ovo jako dobar turnir, da je veoma kvalitetan. Žao mi je što nisu sve ekipe iz Bosne i Hercegovine, što nima više ekipa da učestvuje, ali evo, pokušat ćemo mi nekako kao Sarajevo da damo do znanja i za sljedeću godinu da napravimo još jedan jači, veći turnir u Bosni i Hercegovini, da on zaista bude onako ime kao što je ovaj turnir u Zagrebu, što mi sad idemo na turnir. Vaš kolega selektor u 15, čini se, iz Domljevca je prije 10 dana došao sa ekipom na sličan turnir i dobio je za mlađe uzrasne kategorije. On nam je tom prilikom rekao da je ženski fudbal na našim prostorima u velikoj ekspanziji. Naravno da jeste. Ono što me raduje je što imamo dosta mladih igračica, što se broj klubova utrostručio, što se broj igračica u samim tim utrostručio. Nažalost, još uvijek taj protok do A nije tako velika brojka. Tu moramo mnogo toga da sačekamo tu mladu, talentovanu djecu. Ali evo, kažem, u Doboju, ono što sam prvo vidjela sam male djevojčice koje imaju po 6-7 godina. Čovjek ih je nekoliko igrao sa dječacima i to govori o sredini, o budućnosti ženskog fudbala, o ulaganju, davanju prostora. Mi znamo, ja bar znam, da se teško izboriti, ali evo, ovi ljudi ovdje koji organizuju ovaj turnir su dali veliku važnost ženskom fudbalu i što je to zaista velika stvar za reprezentaciju, jer igračice se pronalaze tu, jačaju, kako god svi turniri utiču najviše na ono što mi svi u reprezentaciji želimo, to je taj kvalitet. Mirela Tenkov iz Crvene zvezde ponijela je epitet najboljeg strijelca. Najbolji golman je Almina Hodžić, a za najbolju igračicu proglašena je Amela Krčo, obje iz ekipe SPK 2 Sarajevo. Kod veterana je triumfovala Visoka poslovno-tehnička škola Doboj, koja je u finalnom susretu sa minimalnih 1-0 savladala ekipu Proda Komerc. Dražen Filipović iz Proda Komerca je najbolji strijelac, a ostale dvije nagrade pripale su igračima pobjedničkog tima, Draganu Iliću za najboljeg golmana, a Ismetu Bahtiću za najboljeg igrača. Veteranski turnir dobar, i ekipe su stvarno dobre, jer pristigla je tu dosta igrača, kvalitetnih igrača, tako da stvarno Usora je jedna od dobrih ekipa, razumiješ, znači stvarno je dobra ekipa. Evo i sad i Proda, znači 1-0 smo dobili, ali su isto dobri, oni su dobra ekipa. Imamo dvoranu u selu. I tako dva termina imamo, igramo, znači pa su godine ja bez termina i treninga ne bi mogao igrati, tako da igram i to je to. U prva dva četvrtfinalna susreta seniora nije bilo iznenađenja. Gradski odbor Srpske demokratske stranke Doboj rutinski je savladao ekipu Minerala iz Banje Vrućice, a fudbalski klub Vučijak Majevac je tek nakon izvođenja penala slavio protiv Jugotima Slovenija. U trećem četvrtfinalu viđeno je najveće iznenađenje, jer je futsal tim Doborovci također nakon penala slavio protiv branioca naslova Boškar servisa Zilkić Šije. Posljednji je plasman u polufinale obezbijedio dvorac Bejić i Usora ubjedljivom pobjedom nad mjesnim odborom SDS Osječani. Polufinalni susreti donijeli su kvalitetan fudbal, a gradski odbor SDS Doboj prvi je izborio plasman u finale pobjedom nad fudbalskim klubom Vučijak. Drugo polufinale bilo je mnogo neizvjesnije, a futsal tim Doborovci nije uspio da pruži igru kao u četvrtfinalu, pa je pobjedu slavio dvorac Bejići. Doborovci su utjehu pronašli u duelu za treće mjesto, gdje su nakon izvođenja penala eliminisali ekipu fudbalskog kluba Vučijak iz Majevca. Izbacili smo sigurno jednu od najboljih ekipa, ne samo ovdje, nego na širim područjima na kojim oni igraju. Mi smo ušli u polufinale, malo podcijenili. Nažalost, bolja ekipa je prošla, čestitamo im. Zadovoljili smo svojim trećim mjestom, nažalost, na kraju. Pravi se jedna lijepa priča za ovaj futsal Doborovce, jedna zdrava sredina, jedna zdrava ekipa, koja je normalno svojim trudom na mnogim turnirima, ne samo i Dervent, imamo jedan jači turnir u Gračanici, evo već i u Austriji, danas je druga ekipa ošla za Pulu. I pravi se jedna dobra priča, trud izlazi na vidjelo što se vidi po rezultatima. Na ovakvim turnirima učestvuje 10 reprezentativaca Bosne i Hercegovine futsal i sigurno je dobra prilika i da se malo vi reprezentativci i vidite i uigrate, eventualno igrate u istoj ekipi. Pa dobro, često se viđamo, tu je i Aladžić i Kahvedić i Radmilović i mnogi igrači.
Finale je proteklo u dominaciji gradskog odbora SDS Doboj. Sve što je dvorac Bejići uspio da napravi jeste poravnanje na 1-1. Tada na scenu stupa golman SDS-a Darko Milanović, koji sa 3 gola rješava pitanje pobjednika. On je turnir završio sa čak 5 postignutih golova, pa je sasvim zasluženo proglašen za najbolje golmana. Za turnir da kažem da je bio jako dobar, bilo je dosta kvalitetnih ekipa. Pa eto, što kažete, to Zilkić, jedan od favorita turnira, ispali su u četvrtfinalu, nenadano. Uglavnom, jako dobar turnir, jako dobra publika i uvijek jako volim da uću Doboj. Zamalo i najbolji strijelac. Zamalo, malo, jedan gol mi je falio. Eto, u finalu sam dao 3 gola, nekako mi se otvorilo sve. Januar pun turnira, bilo ih je i u decembru prošle godine. Jedan naporan termin za vas koji isključivo idete u turnirima, osim što redovno vrijeme igrate futsal širom, ne samo Bosni i Hercegovine, nego i Hrvatske. Jeste, to je taj period kada dođe decembar, januar, eto, tamo negdje februar, tu je taj, što se kaže, špica turnira gdje u svakom gradu maltene nastupamo i možemo da igramo što se toga tiče, ali najveći umor stvara putovanje, jer danas smo u Trebinju, sutra smo u Bijeljini, danas u Doboju i onda to najviše umore, a ovako inače nemamo problema što se tiče igre. Pored pobjedičkog pehara primili ste i prelazni pehar, što obavezuje da i dogodine dođete i branite. Da, naravno, tu smo mi, svake godine smo ovdje u Doboju na turniru. Malo prije sam rekao da jako volim doći u Doboj, jer ovdje mi je nekako lijepo, atmosfera, ljudi, uvijek smo dobro primljeni. Tako da naravno dolazimo i sljedeće godine, branimo prvo mjesto i to je to. Antonio Augustinović iz ekipe Dvorac Bejići Usora ponio je epitet najboljeg strijelca, dok je za najboljeg igrača proglašen Igor Mirković iz pobjedničke ekipe gradskog odbora Srpske demokratske stranke Doboj. Nije bilo lako, kao što rezultat sam govori u finalu, jel 5-2, 5-1 koliko je bilo. Bila je stvarno teška utakmica do pred kraja utakmice. Smogli smo snage, dali neke golove na vrijeme. Mogli smo možda i primiti neki gol, dovesti utakmicu u pitanje. Međutim, na kraju smo imali malo sreće, da kažem, i mislim da smo sasvim zasluženo osvojili ovaj turnir. Osnovni turnir, dobro, bolji podatak da je možda vaš najveći rival Boškar Servis Zilić ispao već u četvrtfinalu. Pa iskreno, s obzirom posle ovoga žreba, mi smo očekivali, ako mi dođemo u finale, da ćemo igrati sa njima. Međutim, iznenađenja su uvijek tu, zato je fudbal i jest zanimljiv. I to je dokaz da je kvalitetan turnir, da se ne zna unaprijed ko će doći u finale. Tako da čestitam organizatorima još jednom na stvarno dobrom turniru. Nadam se da ćemo i sljedeće godine učestvovati, da će biti isto ovako jak i dobar turnir. Oduševljenje trijumfom nisu krili ni u gradskom odboru Srpske demokratske stranke Doboj. Kažu da im je posebno drago što je napokon prekinuta višegodišnja dominacija Zilkića, a da je prvo mjesto SDS-a čisto kao suza. Ekipa gradskog odbora Srpske demokratske stranke osvojila je prvo mjesto na ovogodišnjem božićno-novogodišnjem turniru. Ja se zahvaljujem momcima, svim ekipama, puno sreće u narednom periodu i sportskog uspjeha. U finalu juniora sastale su se ekipe iz Prnjavora i Broda, a slavilo je sportsko udruženje Drinić Brod, koje je sa 3-1 savladalo ekipu Terec Company. U Brod su otišla i 2 pojedinačna priznanja za najboljeg golmana Ognjena Blagojevića i igrača Slobodana Pejčića. Penali su odlučili pobjednika finalne utakmice kadeta između dobojske ekipe PAP Fort, sastavljene od igrača Sloge, i OFK Gradine Kopex iz Srebrenika. Nakon 1-1 više sreće u izvođenju penala imali su gosti, pa je trofej otišao u Srebrenik. Vladan Tomić iz PAP Forta je proglašen za najboljeg čuvara mreže, a ostale 2 nagrade pripale su igračima Gradine Kopex, Aldinu Jahiću kao najboljem strijelcu i Fahrudinu Bešiću, koji je proglašen za najboljeg igrača turnira. U najmlađoj uzrasnoj kategoriji 2009. godište slavila je škola fudbala Rudanka, koja je u finalu bila bolja od vršnjaka iz Dobojskog željezničara rezultatom 2-1. Miloš Todorović iz poražene ekipe proglašen je za najboljeg igrača. Najbolji strijelac bio je Aleksandar Šarčević, a golman Daniel Savić, oba iz škole fudbala Rudanka. Mogu reći u ime organizacijskog odbora i lično ime da smo zadovoljni kako je organizacija turnira protekla. Iskoristio priliku, čestitao svim ekipama koje su pobijedili danas, a nije ukupno 9, pošto jučer je igralo finale žena. Mogu reći otprilike da su najbolji pobijedili. Nije bilo nekakvog iznenađenja. Možda
u seniorskoj konkurenciji gdje je ekipa Zilkića ovaj put nije uspjela da uđe u polufinale. Međutim, šta je tu je? Ekipa SDS-a gradskog odbora Doboj dosta kvalitetna. Sasvim zaslužno osvojila prvo mjesto. Jučer ekipa Ženskog fudbalskog kluba Sarajevo ubjedljiva bila protiv Crvene zvijezde iz Beograda, a danas otprilike što se tiče ovih najmlađih petrića 9, 8, 7, kao i pred takmičara, tu su podijeli na ravni časti. Nešto je osvojila fudbalska ekipa Sloge, nešto Željezničara, nešto Rudanke. U tome je draž ovog turnira i to nama daje kako bi rekao, zadatak da istrajemo na ovom turniru. Ja već duži period govorim da omladinske ekipe preuzmaju primat na ovom turniru, što je sasvim i u redu, i mislim da ovaj turnir je ispunio svoju zadaću, svoj cilj, a to je afirmacija u prvom redu malog fudbala, zatim mladi ljudi, i što ja uvijek imam običaj reći, afirmacija sporta u cjelini. Što se tiče Gradskog fudbalskog saveza, 9. puta za redom organizujemo ovaj turnir svih ovih godina, kao i u prethodnoj organizaciji. Gradska uprava i gradonačelnik zdužno pomažu organizaciju samog turnira, a bio bi nekorektan kad ne bi spomenuo i ostale sponzore, kao i publiku koja svakodnevno je dolazila, podržavala ovaj projekat, i upravo i fudbal se igra radi publike. Ja sam zadovoljan ozivom, s obzirom na materijalne uslove i na vremena u kojima živimo, mogu reći da sasvim u redu i korektno ovo što su oni radili ovih dana. Dobojski gradski rivali Sloga i Željezničar osvojili su po dva naslova prvaka. Željo je slavio u kategorijama pionira 2003. 2004. i pjetlića 2007. godište. U finalu pionira Dobojski romantičari su bili bolji od Štrumfova i Šija boljim izvođenjem penala, a u kategoriji 2007. godišta od Jelaškog borca rezultatom 2-0. Najbolji strijelac kod pionira bio je Haris Hatičić iz Šija, a igrač Sadin Hanžić iz Dobojskog Željezničara. Njegov kolega iz ekipe Andrej Milivojević dobio je priznanje za najboljeg čuvara mreže. Najbolji golman u konkurenciji 2007. godišta je Mladen Ubi Paripović iz Želje, a njegov klubski kolega Sergej Milačak proglašen je za najboljeg igrača, dok je najbolji strijelac bio Faruk Mudrov iz fudbalskog kluba Borac Jelah. I na stadion Luke stigla su dva trofeja. Slogini dječaci bili su bez premca u kategorijama pred pionira 2005-2006. godište i pjetlića 2008. godište. U finalu pred pionira Sloga je boljim izvođenjem penala savladala vršnjake iz Novog Šehera, dok su pjetlići 2008. godište bili bolji od Tesličkog Proletera sa 2-0. Za najboljeg igrača u predpionirskoj selekciji proglašen je Minja Tatić iz ekipe Sloga Proda Komerc, dok je njegov saigrač Danilo Simić dobio nagradu za najboljeg strijelca. Eldar Delić iz Novog Šehera primio je nagradu namijenjenu najboljem golmanu. Dvije pojedinačne nagrade osvojili su i pjetlići Sloge Svadbeni salon Laguna u kategoriji 2008. godišta. Miloš Sušić je najbolji igrač, a Faris Mujić strijelac, dok je priznanje za najboljeg golmana dobio čuvar mreže Tesličkog Proletera Luka Ostojić. Generalni pokrovitelj turnira bio je gradonačelnik Doboja Obren Petrović, uspješan organizator Gradski fudbalski savez, a medijski pokrovitelj Radio Televizija Doboj. Toliko danas u sportskom pregledu. Vidimo se ponovo za 7 dana u isto vrijeme. Hvala vam za ukazanu pažnju.